bitka na Košarama je bila jedna od najvećih bitaka vođenih 99. godine na prostoru Kosova i Metohije. Počela je 9. aprila 99. godine, završila se 10. juna 1999. godine. Praktično, Kumanovski sporazum je potpisan 10. juna 1999. godine i time je prestalo NATO bombardovanje na Kosovu, odnosno na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Međutim, ipak jedinice nisu mogle da se izvuku odmah i one su se izvlačile postepeno, tako da te jedinice koji su bili u reonu Košare izvukli su se praktično do 14. juna. Povodom toga je taj datum dat za obeležavanje, znači godišnjice bitke na Košarama. Karakteristično je da je bilo dosta gubitaka i na jednoj i na drugoj strani. Na našoj strani, vojsci Jugoslavije, poginulo je 108 pripadnika, što oficira, podoficira, vojnika, dobrovoljaca, a na strani i bilo je 150 ranjenih. Na strani, znači, oslobodilačke vojske Kosova, koja je bila pomognuta od strane zvanične armije Albanije, pogotovo sa artiljerijskom podrškom i NATO, naravno, avijacijom, bilo je 200 poginulih i preko 400 ranjenih. Uništeno je 5 tenkova Republike Albanije. Ovde je karakteristično još da imamo jednog našeg sugrađanina koji je poginuo na Košarama, ali on je poginuo 4. augusta 1998. godine u zasedi u reonu Košare. To je Dalibor Dimović.